dobra wiosna. Svim učenicima i profesorima sa teorijskog odseka, sa odseka duvačkog, sa budačkog odseka, sa trzačkog odseka. Ja ne mogu da vam nabrojim sada sva imena, zato nabrajam odseke koje imamo i izuzetno sam zahvalna što imamo jako puno nagrada ove školske godine, odnosno 71 čak nagrade do sada. I to 34 prve nagrade na raznim republičkim takmičenjima, međunarodnim takmičenjima, kao i ostalim takmičenjima i festivalima, u zemlji i inostranstvu. Znači 71 nagrada do sada su naši profesori i učenici donijeli. Znači 34 prve nagrade, 29 drugih nagrada, 3 treće, čak 5 laureata ove godine. Ali to nije sve, jer već sutra naše solo pevačice nastupaju u Rumuniji na takmičenju, u subotu naši gitaristi na međunarodnom takmičenju u Novom Sadu, u nedelju duvači nastupaju na međunarodnom takmičenju u Pančevu, pa očekujemo još mnogo nagrada i do kraja maja također još mnogo takmičenja i mnogo nagrada za školsku godinu. Tako da još jednom hvala svima i čestitam. Kao što su i doneli puno nagrada, znači učenici klavirskog odseka, često završili učenici i profesori klavirskog odseka, duvačkog, trzačkog odseka, harmonike, solo pevanja. Dobrodošli u Klavnicu. Zahvalim našim dragim penzionerima koji svake godine dođu da uveličaju naše dane škole i pozivam da svaki put dođu da dan školi za ostale koncerte i ja sam vam jako ponosna što je tako.
kažem. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.